veče, pratite dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona i sadržaja večeras izdvajamo. U samostalnom sindikatu Hemije i Nemetala Federacije BiH kažu da je potreban zakon o vezivanju radnog staža kako bi problemi u ovoj oblasti dobili konačan epilog. U odnosu na ostatak zemlje, u Tuzlanskom kantonu najviše stranih investicija, povećan interes za metalski sektor. Od iduće sedmice počinju prijave za boračku invalidsku zaštitu. Osnivačka skupština BH Socijaldemokrata 7. septembra u Tuzli. Obilježen Međunarodni dan sjećanja na romske žrtve genocida u Drugom svjetskom ratu. Završena 9. međunarodna likovna kolonija Svatovac. Sutra pretežno sunčano vrijeme. Vlada Federacije odobrila je Federalno ministarstvo energije i rudarstva industrije više od 1.000.000 maraka u okviru subvencija javnim preduzećima za uvezivanje radnog staža. Ova sredstva bit će usmjerena za izmirenje doprinosa za PIO MIO za 119 zaposlenika koji su stekli uslove za penziju. Za radnike Tuzlanskog kantona kojima nije uvezan radni staž osigurano je više od 800.000 konvertibilnih maraka. U samostalnom sindikatu Hemije i Nemetala kažu da je ova odluka dobar pomak kada je riječ o uvažavanju prava radnika. Međutim, jedan od stavova jeste da je potrebniji zakon o uvezivanju radnog staža kako bi problemi u ovoj oblasti dobili konačan pozitivan epilog. TTU Tuzla. Fabrika obuće Aida. Konjuh Živinice, Fortuna Gračanica i Olimp Gračanica sve su ovo nekadašnji privredni giganti. Danas njihovi radnici čekaju na uvezivanje radnog staža kako bi stekli uslove za penziju. Konačno je ovaj problem dobio jedan od konkretnih pomaka odlukom federalne vlade kojom su odobrena sredstva od 80.000 maraka za izmirenje obaveza prema PIO MIO. Zahvaljujući ovim sredstvima bit će moguće uvezati radni staž za 14 zaposlenika TTU Tuzla, 36 njih iz fabrike obuće Aida, 16 zaposlenika Konjuha u Živinicama, 13 iz Olimpa u Gračanici i više od 10 njih privrednog društva Fortuna Gračanica. Moramo već jednom početi poštovati sve zakone u Federaciji Bosne i Hercegovine kada su u pitanju porezi i doprinosi i plate radnicima. Dakle, ne može se dozvoliti da se plate isplaćuju bez poreza i doprinosa. Dakle, da tu je sistem ipak zakazao, a svi zaposleni moraju imati uvezan radni staž, jer oni nisu krivi za to. Prije svega, radnik ne može uplatiti ni poreze, ni doprinose sam sebi. To su obaveze poslodavca. Iako ne postoji zvanična evidencija onih koji ne mogu u zarađenu penziju jer im nisu uplaćivani doprinosi za penzijsko, invalidsko i zdravstveno osiguranje, procjene su da u federaciji čak oko 70.000 ljudi ima ovaj problem. Godine takvog staža mjere se u hiljadama. Ono što bi se moglo nadzirati kao rješenje jeste donošenje zakona o uvezivanju radnog staža. Sredstva od oko 80.000 maraka su dobar pomak, ali nisu definitivno rješenje, zaključuje Mešan Vildić, predsjednik sindikata metalaca Tuzlanskog kantona. Inače, mi smo više za donošenje zakona o povezivanju radnog staža, gdje bi bili obuhvaćeni svi radnici od 7 dana do 40 godina. To je princip, a takav zakon je bio zakona je bio 2010. godine, nažalost do dana današnjeg takav zakon nije prošao javnu proceduru, niti je usvojen. Već nekoliko puta su predstavnici sindikata Hemije i Metala Bosne i Hercegovine podnosili inicijativu vladi Federacije Bosne i Hercegovine za donošenje ovakvog zakona. Kažu, prvi korak ka tome bi bilo uspostavljanje ekonomsko-socijalnog vijeća na nivou federacije. Jer svi nacrti i prijedlozi moraju proći kroz socijalni dijalog. Dakle, to je ključni problem i zastoj u tome, u tim donošenjem zakona koji su trebali biti upućeni u parlamentarnu proceduru. Između ostalog, radilo se i zakon o vezivanju radnog staža. Zakon o zaštiti na radu i zaštiti zdravlja, koji je isto ključni zakon. Dakle, podhitno uspostaviti ekonomsko-socijalno vijeće na nivou federacije kako bi ti zakoni bili pokrenuti.
Da bi u Federaciji Bosne i Hercegovine svim radnicima bio uvezan staž, potrebno je oko 1 milijardu maraka. Nažalost, brojni su poslodavci koji i danas ne uplaćuju doprinose. Tako da, ukoliko se ova oblast ne reguliše, dugovi će se gomilati, a radnička prava i dalje će biti narušena, zaključili su naši sagovornici. Napori na olakšavanju procedura za priliv stranih investicija u domaću privredu pokazali su se kao nedovoljni, s obzirom da su, prema mišljenju ekonomskih analitičara, direktne strane investicije ne samo u stagnaciji, već i blagom padu duže od decenije. U Tuzlanskom kantonu, u kojem se bilježi porast broja malih i srednjih preduzeća, zadovoljni su brojem stranih investicija u poređenju s ostatkom zemlje. U posljednje vrijeme bilježi se povećan interes investitora za metalski sektor u našem kantonu. Bosna i Hercegovina u pogledu priliva direktnih stranih investicija prema ekonomskim analitičarima nije odmakla od 2007. godine, koja se smatra najproduktivnijom u ovom smislu. Posmatrali se region, odnosno susjedne Srbija i Hrvatska, Bosna i Hercegovina ima ubjedljivo najgori rejting. Pogoršanja ove vrste u našoj zemlji potvrđena su i u izvještaju Svjetske banke o lakoći poslovanja, objavljenom krajem prošle godine. Analitičare ne brine samo obim, već i vrsta stranih investicija. Dominiraju naime one gdje investitor preuzima propalu ili drugu firmu, a ne počinje je graditi i pokretati iz početka. Barijere su i dalje brojne. Pored politički, pravni, ekonomski izazova, ja bih posebno potencirao, dakle to su brojne istraživanja pokazala, prepreke na lokalnom nivou, što znači nema na državnom, federalnom toliko prepreka stranog direktnog investitora, međutim pokazalo se dakle da određene lokalne, opštinske, gradske administracije, načelnici nekada mogu dakle u kontekstu korupcije i slično predstavljati određenu prepreku za naše strane direktne investitore. Vlada Tuzlanskog kantona ulaže evidentne napore koji su dali izvjesne rezultate, ali mjesta za pretjerano zadovoljstvo još nema. Tuzlanski kanton bilježi porast kad je u pitanju registracija malih i srednjih preduzeća i obrta, što znači da imamo jedan pozitivan trend. Iako s moje tačke gledišta, s obzirom da dolazim iz privrede, znam šta je rak rana privrede Tuzlanskog kantona. Znači, to je dobijanje dozvola za rad, dobijanje građevinskih dozvola, pretvorba zemljišta, vodne saglasnosti. Vjerujte da ljudi te stvari čekaju pa čak i po 2 godine. Ono što sigurno još imamo prostora da unaprijedimo, to su znači ove takse koje imamo u određenim lokalnim zajednicama na nivou kantona i unapređenje postupka. U tom cilju mi imamo i na našoj web stranici One Stop Shop, gdje svaki investitor može da vidi kompletnu proceduru, šta mu je potrebno, koliko ga to košta i za koliko vremena može uraditi. To su neka unapređenja, to smo zajednički radili sa resornim ministarstvom i to su neka unapređenja koja sigurno će donijeti određene rezultate i to se već vidi. Tuzlanski kanton i dalje prednjači po broju stranih investicija u odnosu na ostatak zemlje, ali tvrde u ministarstvu uvijek može i treba bolje. Ja ću u narednom periodu pokušati da napravim jedan sastanak i da sa nižim nivojima vlasti, odnosno opštinama, pokušamo doći do rješenja ekspresnog davanja dozvola za rad, kako za rad, tako i ljudima koji žele da investiraju u neke objekte, da naprave neku u prirodnim zonama neki svoj objekat, da mu pomognemo oko toga, da smanjimo proceduru i skratimo vremenski period dobijanja pretvorbe zemljišta iz poljoprivrednog u građevinsko. Normalno tu treba poraditi na cijeni tog zemljišta. U resornom ministarstvu dobili smo i podatak da pojedini gradovi poput Živinica i Gračanice kroz otvaranje biznis centara i na druge načine, osim kvalitetnih informacija, daju i beneficije investitorima. U kantonalnoj privrednoj komori Tuzla kao pozitivan izdvajaju interes austrijskih i njemačkih investitora za domaći metalski sektor. Nakon što je zvanično objavljen zakon o pravima demobilisanih boraca, očekuje se da bi korisnici prava već iduće sedmice mogli vršiti prijave u općinskim službama za boračko-invalidsku zaštitu. U Savezu demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona napominju da u njihovim lokalnim organizacijama demobilisani borci mogu dobiti sve potrebne informacije o uslovima i dokumentaciji koju trebaju posjedovati kako bi ostvarili prava predviđena ovim zakonom.
Zakon o pravima demobilisanih boraca podrazumijeva 15 različitih prava za boračku populaciju i članove njihovih porodica, među kojima je takozvani borački dodatak. Tako je bivšim borcima starijim od 57 godina, koji su najmanje 12 mjeseci bili u ratu, nezaposleni su i najmanje su godinu dana na birou, omogućeno pravo na primanje u iznosu od 5 maraka po mjesecu provedenom u ratu kao pripadnik armije ili HVO-a. Uslov je da bivši borac koji aplicira na tu mjesečnu pomoć nema neka druga primanja koja prelaze 50% minimalne penzije u federaciji isplaćene u decembru 2018. To znači da će pravo na egzistencijalnu pomoć ostvariti bivši borci koji mjesečno ni po jednom osnovu ne zarađuju više od 170 maraka mjesečno. Očekujemo da će u petak opštinske službe za boračku i invalidsku zaštitu dobiti uredbu federalnog ministarstva za boračka pitanja i da će demobilisani borci stariji od 57 godina prema toj uredbi od ponedjeljka moći prikupiti dokumentaciju koja je potrebna kako bi ostvarili prava predviđena ovim zakonom. Pomoć pri apliciranju pružat će se i u sjedištima lokalnih organizacija demobilisanih boraca. Kako bi ovo pravo bilo što više realizovano u što kraćem periodu i kako bi na vrijeme predali dokumentaciju, a nadamo se da će isplate krenuti za mjesec august. Za realizaciju ovih prava u budžetu federacije godišnje treba osigurati oko 50 miliona maraka. Članovi inicijativnog odbora za formiranje stranke radnog naziva BH Socijaldemokrati danas su u Tuzli predstavili pravce djelovanja novog političkog subjekta. Nova stranka temelji se na ideji bivših članova SDP-a koji su iz ove partije isključeni nedavno. Osnivačka skupština BH Socijaldemokrata zakazana je za 7. septembar ove godine. Nova stranka temelji se na ideji bivših članova SDP-a koji su nedavno isključeni iz ove stranke, prije svega Envera Bjedića i Edina Delića. Bosansko-hercegovački socijaldemokrati djelovaće na državnom nivou, rečeno je ovom prilikom, a činit će ih nekoliko aktuelnih općinskih načelnika, državni, federalni i kantonalni zastupnici, kao i vijećnici u gradskim i općinskim vijećima. Stranka će djelovati na principima socijalne pravde i demokratskog odlučivanja koje će biti dvosmjerno, rečeno je danas na preskonferenciji za medije. Primarni politički cilj je znači djelovanje u okviru socijaldemokratije, ali sa drugim rukovodstvom, drugim načinom da se uvaže želje sa terena ljudi, a ne da bude samo sa jednog mjesta da pojedini samo ministri ili zastupnici iz Sarajeva budu na funkcijama, a da mi ispuzle budemo i dalje ruralci i da to nećemo dozvoliti. Edin Delić, aktuelni načelnik Lukavca, činit će najuže rukovodstvo bosansko-hercegovačkih socijaldemokrata. Jedan od velikih razloga koji su doveli i do tenzije unutar SDP-a i do ovoga što mi radimo jeste upravo potreba da se regije unutar Bosne i Hercegovine pozicioniraju ravnopravno i da jednostavno djeca u bilo kom kantonu, na bilo kom dijelu teritorije uživaju ista prava kada su u pitanju pristup javnim prihodima i kada su u pitanju investicije u infrastrukturne projekte. Bosansko-hercegovački socijaldemokrati danas su istakli da imaju podršku bivših, ali i još uvijek aktuelnih članova SDP-a iz Lukavca, Gradačca, Gračanice, Kalesije, Kladnje, Banovića, Srebrenika, Zvornika i Srebrenice. Osnivačka skupština nove stranke zakazana je za 7. septembar ove godine, a na mjestu predsjednika trebao bi se naći Enver Bjedić, smijenjeni predsjednik kantonalne organizacije SDP-a u Tuzli. U nastavku dnevnika, obilježen Međunarodni dan sjećanja na romske žrtve genocida u Drugom svjetskom ratu. Završena 9. međunarodna likovna kolonija Svatovac. Sutra pretežno sunčano vrijeme. Međunarodni dan sjećanja na romske žrtve genocida u Drugom svjetskom ratu obilježava se kao sjećanje na Rome ubijene u koncentracionom logoru Auschwitz. Ovaj datum koji je prihvaćen od Vijeća Europe se obilježava u brojnim europskim zemljama kao dan na koji se komemoriraju sve romske žrtve u Drugom svjetskom ratu. O ovoj temi razgovaralo se danas na okruglom stolu održanom u Tuzli. Tokom Drugog svjetskog rata nestalo je oko 3,5 miliona Roma. Međunarodni dan sjećanja na romske žrtve genocida
ustanovljen je u znak sjećanja na 16. decembar 1942. kada je zapovjednik SS trupa nacističke Njemačke Heinrich Himmler izdao naredbu da se Romi deportuju u logor Auschwitz. Historičari su ustanovili da je u noći između 3. i 4. avgusta 1944. godine više od 4000 osoba pogubljeno u krematoriju. Ono što smo mi radili prethodnih godina jeste da smo posjećivali Donju Gradinu gdje su grobnice u stvari tih žrtava, ali ovih godina smo odlučili da prije nego što idemo u Donju Gradinu drugog, da odamo počast svim žrtvama tamo, napravimo jedan okrugli stol na ovu temu jer smatramo da treba šira javnost da se upozna šta se to dešavalo. Najpotpuniji opis tragedije Roma dao je Christian Bernadak u knjizi Zaboravljeni holokaust, u kojoj je iznio dokaze da su nad Romima, logorašima, tada vršeni najstrašniji eksperimenti. Nemačka u poslijeratnom periodu, da bi izbjegla ratnu reparaciju, govorila da su Romi asocijalni problem i da se Romima ne može isplatiti ratna reparacija. Međutim, svi oni koji se bave ovim problemom, svi oni koji proučavaju zločin genocida, oni znaju da postoji Terezijanska deklaracija i ta deklaracija je veoma značajna i zahvaljujući Jevrejima mi imamo 2005. godine prava kao individualci da tražimo ratnu odštetu. O strašnim zločinima nad Romima nužno je govoriti kako se zločin genocida ne bi ponovio. Da se dovoljno govorilo o civilizacijskoj sramoti kao što je bio genocid u Drugom svjetskom ratu, onda se ovdje u Europi ne bi ponovio genocid u periodu 92-95. 2. avgust, koji je prihvaćen od Vijeća Europe, se obilježava u brojnim europskim zemljama kao dan na koji se komemoriraju sve romske žrtve Drugog svjetskog rata. Nekadašnji predsjednik glavne podružnice Hrvatskog kulturnog društva Napredak u Tuzli Nikola Čiča u naredne 4 godine obavljaće funkciju predsjednika ovog društva na nivou cijele Bosne i Hercegovine. Misija Napretka je uvijek bila humana i takva će i ostati, poručuje novi predsjednik društva. Hrvatsko kulturno društvo Napredak u Tuzli duže od jednog stoljeća ogledalo je i sublimat Bosne kakva je bila i koje se ne odričemo. Nastaviti kontinuitet izvrsnosti temeljen na ideji njegovanja hrvatskog bića, uvažavajući ljepotu različitosti, vizija je i novoizabranog predsjednika Nikole Čiče. Prvo što je bila temeljna odrednica Napretka, evo kroz svi ovih 29 godina, govorim sada od odnove, ali mogu slobodno reći, prije toga je bilo da mi znamo ko smo i što smo, ali smo bili otvoreni i spremni za suradnju sa drugima i drugačijima. Te smo da i pokazali, dakle, ovih 29 godina i preko profesora Mesmjena, profesora Topića, Napredak je odigranuo ključnu ulogu, posebice u ratu, ali i posle rata, da se određene stvari možda lakše prođu u Bosni i Hercegovini. U svojoj historiji Napredak je u Bosni i Hercegovini imao više od 155 podružnica i povjerenstava, sada ih je nešto više od 60. Tokom četverogodišnjeg mandata radit će i na jačanju brenda Napretka, uvođenjem knjige standarda koja će sadržavati sve akte ovog društva. Ono će davati dovoljan nivo autonomije podružnicama za samostalno djelovanje u određenim segmentima, najavljuje Čiča. I to će biti moj, barem prve godine, dvije godine mandata, će biti prvi moj, dakle, cilj da osnažim vezu središnje uprave podružnica i da je na taj način ojačamo rad podružnica. Mnogi od njih radi izuzetno kvalitetno, mnogi od njih možda i kvalitetnije mogle raditi, a mnogi su se i ugasle. Tako da je ovo moj cilj da oni koji su kvalitetno rade, ojačamo njihov rad, oni koji manje kvalitetno rade, poboljšamo i pomognemo im. Na taj način što ćemo organizirati, dakle, razne seminare gdje ćemo dati mogućnost da članovima iz podružnica da nauče kako aplicirati na programe. Mislim da danas ima puno toga gdje se može aplicirati na određene programe i da na taj način osnaži se financijski, a čim se osnažite financijski, onda na taj način možete i kvalitetnije raditi. Potencijal za rad društva Čiča pronalazi i u mladima koji trebaju da ostanu u Bosni i Hercegovini. Smatra da odgovornost imaju čelni ljudi, ali i mediji koji trebaju mlade podsticati na ostanak u Bosni i Hercegovini. U Bosni i Hercegovini danas se gleda na vrijeme prije, za vrijeme i poslije rata, a Čiča smatra da se treba gledati u budućnosti, najviše o njoj govoriti. Mi ćemo raditi na jačanju prije svega hrvatskog naroda, ali također otvoreni smo sve ostali. I Napredak je svojim djelovanjem pokazao, dakle, ja bih najviše volio kad bi mogli to zajednički raditi sa ostalim kulturnim društvima nacionalnim predznakom, prije svega preporodovim prosvjetom,
ali i La Valencijom. Međutim, otvorili smo se sve ostale. Ja mislim da je vrijeme tako kako je danas, gdje samo zajedničkim snagama možemo napraviti nešto dobro. Od obnoviteljskog rada društva funkciju predsjednika obavljao je dr. Franjo Topić. Na ovogodišnjoj izbornoj skupštini on je proglašen za počasnog predsjednika Napretka. Učenik elektrotehničke škole Tuzla Tarik Džambić na svjetskom Microsoft Office takmičenju koje je održano u Njujorku osvojio je bronzanu medalju. Radi se o IT takmičenju iz Microsoftovih alata Word, Excel i PowerPoint, na kojem je na nivou takmičenja u Bosni i Hercegovini pobjedio Sead Smajlagić, također učenik srednje elektrotehničke škole iz Tuzle, a pored njega i Džambića na završno takmičenje se plasirao i Almir Subašić, koji je kao i Džambić bio najbolji u svojoj kategoriji. Ekipa se pripremala pod mentorstvom profesora Damira Kunosića. U planinarskom domu Svatovac u mjestu Poljice kod Lukavca danas je završena 9. međunarodna likovna kolonija. Na likovnoj koloniji učestvovalo je 30 umjetnika iz cijele Bosne i Hercegovine i Italije. Osim trodnevnog druženja, kolonija imala za cilj stvaranje platforme za razmjenu umjetničkih djela. Italijan Stefano Casati, restaurator po zanimanju i slikar u slobodno vrijeme, prvi put je u Bosni i Hercegovini. Razlog je njegovo učešće na tradicionalnoj likovnoj koloniji u Lukavcu. Sa još 20 likovnih umjetnika i 10 glumaca i muzičara proveo je nezaboravna 3 dana. Na odlasku, sumirajući utiske, kaže da bi vrlo rado došao i naredne godine. Do sada nisam poznavao Bosnu i Hercegovinu. Nadam se da je u cijeloj zemlji lijepo kao što je ovdje. Ljudi su veoma dobri, ovo mjesto je lijepo, gostoprimstvo je na nivou, kao u Italiji, možda i veće nego u Italiji. Zahvaljujući gostoprimstvu i dobroj organizaciji, iz Ljubuškog je sa porodicom na lukavačku koloniju stigla i slikarka po profesiji Tamara Herceg. Općenito, ono, kao ženi umjetnici je vrlo teško izbalansirati taj dio majčinstva i karijere i na tome sam joj jako zahvalna. Evo, već prvi dan je bila atmosfera jako ugodna, lijepo smo se družili, zadovoljna sam radovima koje sam napravila ovdje na koloniji i evo, vjerujem da će nas opet pozvati, da ćemo opet imati priliku se družiti u ovako divnom ambijentu. Upravo je učešće mladih i akademski obrazovanih umjetnika posebnost likovne kolonije na Svatovcu kod Lukavca. Njima je ovo i odlična prilika za upoznavanje i očuvanje likovne BH scene, kaže mostarski umjetnik Željko Koren. Mogu reći da sam zadovoljan. Napravio sam dvije slike i to su neke teme kojima, i koje inače istražujem, nešto vezano baš za mene, za konkretno moje stanje, postojanje u svijetu i odlazak kolonije i neki moj intimni svijet, tako da sam to uspio nekako izrasti ova 3-4 dana koliko smo tu. Djela nastala na koloniji bit će izložena u septembru na dan općine Lukavac. Jubilarni 25. Sarajevo Film Festival će od 16. do 23. augusta predstaviti rekordnih 270 filmova, 18 različitih programa iz 56 zemalja. Danas je predstavljen cjelokupan program ovogodišnjeg Sarajevo Film Festivala. Napravljen je presjek najboljih filmova s Kanskog festivala. Između ostalih, pobjednik iz Gana, korejski film Parazit, te Tuga i slava Pedra Almodovara, a onda i dosta filmova francuske produkcije. Online prodaja ulaznica počinje 3. augusta putem zvanične web stranice, a slobodna prodaja počinje 9. augusta u box officeu koji će i ove godine biti smješten u Bosanskom kulturnom centru Sarajevo. Program je uglavnom baziran na kombinaciji različitih žanrova. Imamo komedije, crne komedije, dobru akciju, imamo jake priče vezane za različite društvene teme. Raduje nas da imamo i dva filma iz regije. Film Sin Ine Stanović otvara festival i bit će prikazan na openeru. Drugi film iz regije je zaista veliki, hvaljeni film koji dolazi iz Srbije, Šavovi, u kome Snježana Bogdanović ima fantastičnu ulogu i tu ćemo imati veliku ekipu, a ostale filmove smo izabrali na posljednjem Kanskom festivalu. Toliko u Dnevniku, slijede i sportske aktualnosti. Hvala vam za pažnju i ugodno večer.
Selton Gel efikasno uklanja akne, bore i ožiljke, obnavlja kožu i smanjuje strije. Uspješno odstranjuje akne i podmlađuje kožu te i vraća glatki i čvrsti osjećaj. Selton potražite u svim apotekama i pridružite se milionima zadovoljnih ljudi širom svijeta. Sve je u redu sa vašim televizorom, kao i sa našom ponudom. Kada bi dobili pola nečega, razočarali bi se. Osim u slučaju dobre ponude. Kod nas je pola cijelo. Novi Dormeo Silver Plus nadmadrac iz porodice Heroj sa tri zone udobnosti. Može biti baš već od 89,95 konvertibilnih maraka. Čekamo vas u Dormeo i Top Shop trgovinama. U 19 sati na stadionu pod Bijelim Brijegom u Mostaru nogometaši iz Zrinskog počeli su revanš utakmicu drugog pretkola Evropske lige protiv Utrehta. Prva utakmica u Holandiji završena je rezultatom 1-1. Ukoliko uspije da izbaci favorizovane Holandžane, Zrinski bi u trećem pretkolu igrao sa boljom ekipom iz duela Domžale Malme. U ovom kolu kvalifikacija već je Sarajevo koje će odmjeriti snage sa bjeloruskim šampionom ekipom Bate Borisov. Nakon Eldara Čivića, Radeta Krunića, Darka Todorovića i Elvisa Sarića, još dva fudbalska reprezentativca Bosne i Hercegovine su ovog ljeta promijenili klubove. Dojučerašnji defensivac italijanske Genove Ervin Zukanović od danas je novi član ekipe Al Ahli iz Saudijske Arabije. Zukanović se u ovom klubu priključio još jednom reprezentativcu Elvisu Sariću koji je prošlog mjeseca iz južnokorejskog Suvona prešao u Al Ahli. Od sezone 2019-2020 u novom klubu će nastupati i Haris Duljević. Ovaj krilni napadač je iz Dinamo Dresdena prešao u francuski Nim. Seniorska stonotenska reprezentacija Bosne i Hercegovine nalazi se u Podgorici gdje će do 4. augusta igrati na Balkanskom prvenstvu. Selektor Vladimir Ivanek na ovo takmičenje pozvao je i člana stonotenskog kluba Kreka iz Tuzle Edina Gutića koji će zajedno sa Arminom Aličićem iz stonotenskog kluba Vogošća i Lukom Matkovićem iz Mostara činiti našu mušku seniorsku reprezentaciju na ovom prvenstvu Balkana. Ovo je veliko priznanje kako za Gutića tako i za njegov klub što je svakako i potvrda dobrog rada u stonotenskom klubu Kreka iz Tuzle. Edin Gutić je inače bio i član svih starosnih kategorija reprezentacije Bosne i Hercegovine. Šta sam ja rekao za gledanje Premier lige bez mene? Moja TV, moja brza ušteda. Vi birate veća brzina, manji troškovi ili dodatni paket besplatno uz dodatni poklon za sve. Moj izbor je Moja TV. BH Telekom, moja priča. Želite mlađu kožu bez bora, akni, ožiljaka i strija? Izaberite najbolje. Selton od sada je dostupna u svim ljekarnama. Kvalitetno obrazovanje za kvalitetno znanje. Evropski univerzitet Brčko Bistrica. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas u Bosni i Hercegovini je bilo pretežno oblačno vrijeme. U Bosni i Hercegovini pretežno sunčano uz postepeno na oblačenje sa zapada tokom dana. Poslije podne u večernjim satima u većem dijelu naše zemlje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Jutarnje temperature od 15 do 21, a na jugu naše zemlje do 24 stepena, a dnevne od 27 stepeni do 32, a na jugu naše zemlje do 34 stepena.
Velika akcija u Grga Promu. Komode od 150, namještaj za odlaganje za dnevnu sobu od 180 maraka. Ekstra niske cijene kuhinja, spavaćih soba, sjedećih garnitura, trpezarijskih stolova i stolica, dječjih soba i kancelarijskog namještaja. Visoka kvaliteta po najpovoljnijim cijenama. Vaš Grga Prom Živinice. Biometeorološka prognoza je povoljna, stabilno i sunčano vrijeme pozitivno djeluje na većinu populacije, te gobe kod kroničnih bolesnika i meteoropata se neće suviše izraziti. Na magistralnom putu Zenica Nemila kroz tunel Vranduk 2 se obraća se neizmjenično jednom trakom. Zbog povremeno pojačanog prometa vozila tokom dana na ovoj dionici je moguće formiranje dužih kolona u oba smjera. Pojačana je frekvencija vozila na graničnom prilazu Hum i Izačić na izlazu iz naše zemlje. Na ostalim prilazima čeka se oko pola sata.